Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Mi smo u vašem zadnjem predavanju došli govorili smo, jel tako, o Fatihi. Općenito ne ulazeći, znači u sami tefsir sure, jel tako. Nismo počeli sa surom. Počet ćemo, inša Allah, teala, ali ne ovoga puta. Možda ćemo malo, uzeti nam vremena, međutim, i propisi neki koji se moramo dotaći i onda to će uzeti dragoceno vrijeme. Ali nije bitno, vi se strpite. Prvo, odnosno, da nastavimo na ono što smo govorili, jeste da se ulema razišla po pitanju učenja Fatihe u namazu. Po pitanju učenja, znači Fatihe u namazu, postoji razilaženje među islamskim učenjacima. Da li je ona vezana samo za imama u džematu, pitanje muhtedije, pitanje znači samostalnog klanjača i tako dalje. Jedan dio učenjaka kaže ko ne prouči Fatihu namazu, taj rekiat poništava kao da ga nije klanjao i dođe sa jednim novim rekiatom. Kao čovjek koji bi nenamjerno zaborio seđdu. Učinio jednu seđdu i digao se na drugi rekiat, počeo učiti, kaže subhanallah, pa ja učinim samo jednu seđdu. Što smo kazali, nenamjerno. To učini namjerno, namaz mu je pokvaren. I to je musibet. Čovjek namjerno učini jednu seđdu i neće da čini drugu, to je bela. To je smijavanje sa namazom. Nema toga. Pa čovjek nehotično zaboravi pa se digne. On mora, isto tako i sa Fatihom. Stao je u namaz, proučio suru, otišao na ruku, kaže, pa subhanallah, ja ne proučim Fatihu. Taj rekiat se šta? Poništava i dođe sa jednim novim rekiatom. Znači, tako kaže jedan dio islamskih učenjaka. Kaže Hasan al-Basri i veliki broj učenjaka iz Basre, ako bude učio Fatihu jedan put u namazu, dovoljno mu je. Jer je proučio, znači, na tom jel namazu Fatihu. Jer poslanik sam kaže, nema namaza ko ne prouči šta? Fatihu. Čovjek koji klanja namaz i prouči na jednom rekiatu Fatihu, je li uradio shodno ome hadisu? Vidite kako nastaju, braćo, razilaženja među ulemom. Da vidite, znači, kad dođemo, doćemo sad do velikih razilaženja ovdje, do problema, da vidite odakle su nastala ta razilaženja. Je li to učenjaci sjedli i on namjerno htio da... Ovdje kaže Hasan al-Basri, nema namaza ko ne prouči Fatihu. Ja sam od četiri kjata jedan put proučio Fatihu. Možeš li mi kazati da nisam postupio po hadisu? Jer se može tako razumjeti. Pa je ta mogućnost razumijevanja, znači različiti, dovela do, je tako, jer ljudi nisu ni istih, ni umnih, ni fizički, ni bilo koji drugi sposobnosti, pa se razlikuju. Pa kad je došla, znači, do te razlike, treba to uvažiti. Ono što je pogrdno jeste kada nema neko argumenta i tvrdi nešto. E, to je pogrdno. A dok ima argument iz koga se može razumjeti, tome se pristupa, znači, sa širokim prsima. Gdje su ova djeca? Su ono gore? Djeca gdje su? Molimo sestre gore, ako imaju, znači, majke gore da umire djecu, molimo se. Dobro. Postoji mogućnost isto tako da se hadis odnosi na svaki rekat. Tako? Ko ne uči Fatihu u namazu. Znači ti isklanjamo taj rekat, svaki rekat ima Fatihu i nisi, kako se na prvom proučio, tako se mu proučiti na drugom i na trećem i na četvrtom. Jer se onda razlikuje prvi od drugog, a to ne može znači biti, jer su oni u tom pogledu, jeli, isti. A postoji mogućnost da ko ne prouči u većini rekata. Znači da od četiri rekiata klanjaš da ti proučiš. Ako klanja akšan tri rekiata, bar na dva da proučiš. Znači, većina rekiata postoje, znači, te šta? Mogućnosti. Kaže imam Ebu Hanife, rahimehullahu teala, i Es-Seuri el-Auza'i, ko ostavi namjerno učenje Fatihe,
u cijelom namazu i uči nešto drugo, njegov namaz je ispravan. Njegov namaz je ispravan. Dobro je, Abu Hanife živi. Stara mu majka. Pa. Kako ćemo? Da ćemo i Abu Hanife držati lekciju. To je postala danas moda da ljudi, jel tako, nauči tako vi ilahi, tri kaside i drži predavanje imamu Ebu Hanifi i onda nakon toga klanja akšam sa Talal Bedru Alejna i onda postrojava i druge učenjake jer smatra se da je Ebu Hanife kada je ovo rekao, on se je poveo za kuranskim ajetom, kaže ti se podiš za hadisom, ja imam ajet. A u hadisu postoji li mogućnost greške? Postoji. A u ajetu? Nikakva. Kod muslimana? Nikakva. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu faqra'u ma tayassara minhu. Učite ono što vam je lahko iz Kur'ana. Nije rekao učite fatihu. Ja imam ajet. Ti dokazuju hadisom, ehlano sehlan budom, ali imam ajet. Pa Ebu Hanife znači dokazivao, znači kao i drugi učenjaci, definitivno. Kaže imam Taberi, kaže, mora učiti fatihu. Ali ako prouči, znači, ajete koliko ih ima fatiha, znači, ista duljina učenja, kaže, može nadomjestiti šta? Znači, da proučiš na, ne znam, kul huvallahu ehad umjesto fatihe ne može. Jer se razlikuje, znači, da tako broj ajeta i dužina sure. Ali da proučiš suru, ne znam, el-lejl, ili da proučiš suru sebi hisma rabbike el-e'ala, ili da proučiš abese, ili nešto drugo, odlomak iz Kur'ana koji je kao fatiha ili dulji od fatihe, može proći. To je, znači, vidimo, znači, ta različita mišljenja šta među islamskim učenjacima, ali tako? A što se tiče muktedije, kada dođe iza imama, kada imam na ruku, sa njega spada, znači, učenje, nego odmah ide šta na ruku. Znači, nema kijama. I zato mnogi ljudi griješe kad dođu u namaz, a imam na ruku. U arapskom svijetu ima kada ide preko džamije, a imam na ruku, on ključevima ovako trese, da imam čuje da on nije još dosao šta. Da ga sačka. Kada dođe, kaže Allahu Ekber i sveže ruke. I Allahu Ekber idem, to je pogrešno. Ti kad dođeš iza imama, a imam na ruku, kažeš Allahu Ekber, Allahu Ekber. Nema vezanja ruku. Jer se ruke vežu šta na? Jesi na kijamu? Nisi. To je početni tekbir i ti ideš na ruku. Pa nema vezanja ruku. Da kažeš, Allahu Akbar, to je ulaz. Ima među lemom koji skazala se može jednim tekbirom, da se dva tekbira mogu spojiti u jedan, jer kada dođu dva zikra koja su u isto vrijeme isti na jednom mjestu, da vrijede šta? Kao ti spojio namaze i trebaš sad, hoćeš zikriti dva puta posle namaza. Možeš. A kad bi zikrio jedan put, moglo bi šta? Jer se spojila dva zikra na jednom šta? Jes. Dobro. Pa, kada dođe čovjeka, imam na ruku, priđe i nema učenja. Neće učiti. Allahu Ekber znači ide na ruku. A ako dođe, naravno, dok imam stoji, onda će li ulazi u namaz i uči. Pa ako će na uštrb fatihe proučiti subhanake, ostavit će subhanake. Jer subhanake je sunnet uči ta uvod, početna doba, nego će proučiti ili fatihu. Ogovorimo kod onoga ko smatra da se uči iza imama. Ko ne smatra da se uči, on kaže Allahu Ekber i šuti iza imama. A doćemo, znači, tog pitanja, pojasnit ćemo ga podrobnije. Dobro, ovo je imam u sebi, znači, dobro, imam uči na glas.
Kad imam uči na glas, iza imama se ne uči. Kad dok imam uči na glas, nema učenja iza imama. Kod jednog dijela islamskih učenjaka. Kaže uzvišeni Allah, ko idha kurijel Kur'anu festemi'u lehu wa ansitu la'allakum turhamu. A kada se Kur'an uči, vi šutite, slušajte i šutite. Kada se Kur'an uči, da se šuti. Pa da ti ne učiš sa, znači, do, i kaže poslanik sa u hadisu, o idha karae fe ansitu, a kada imam bude učio, vi šutite. Kada imam bude učio, vi šutite. I kaže poslanik sa u hadisu, ko ima imama, to jest ko klanja iza imama, ne mislim s ko ima imama, neko ko klanja iza imama, imamovo učenje je njegovo učenje. Ovo su dokazi da ne treba šta iza imama nikako učiti. Da se iza imama ne uči. Kaže, imam Šafija. Da imam Ahmed po jednom rivajetu. Da nije namaz ispravan osim onome ko uči Fatihu na svakom rekiatu. Bez obzira bio imam ili muktedija. Ili pojedinačni klanjač. Bez obzira, učio na glas ili u sebi. Kako god, uvijek. Potpuno šta? Kod Ebu Hanife nikako. Ti šutiš, to je to. Jer imamovo učenje je tvoje učenje. Kod imama Šafije kaže uvijek. To što si ti kod, iza imama, to ne znači da nećeš šta? Ti učiti. I ovo je imam Šafija govorio kada je prešao u Egipat, kada je bio u mis, dok je bio u Iraku, nije tako govorio. Kada je prešao u Egipat, promijenio je, znači, meselu, odnosno pitanje, uzeo je, znači, drugo mišljenje. I ovo isto mišljenje imama Šafije zastupa imam Buharije. Imam Buharije zastupa isto mišljenje. Dok kažu neki učenjaci da, znači, to smo spomenuli u Kufljana, tako, i neki malikijski učenjaka, da se ne uči iza imama nikako. Jer imamo učenje, njegovo učenje. Kaže imam Kurtobi, ispravno od ovih mišljenja jeste, kaže, mišljenje imama Šafije i imama Ahmeda i Malika po jednom rivajetu. Kod imama Ahmeda i Malika imamo različiti verzija. Šafino mišljenje je jasno u mezhebu, to je novo njegovo mišljenje i ono je aktuelno u mezhebu. A kod imama Ahmeda i Malika imamo šta? Različite verzije. On kaže, ovdje imam Kurtobi, ispravno ono što kaže imam Šafija, imam Ahmed i Malik po drugoj verziji. Iako je zvanični stav u malikijskom i hanbelijskom mezhebu drugačiji. Spomenut ćemo šta je taj stav. Ali ovdje je, znači, došlo da je imam Kurtubi odabrao mišljenje imama Šafije. I nije odabrao mišljenje svoga imama, imama svoga mezheba, to je imam Malik. Jeste, ima od imama Malika ta verzija, ali zvanični stav u mezhebu nije taj. Što ukazuje, sjećate se, govorilo o imamu Kurtubi kad smo pričali, da nije bio šta? Prisno vezan za mezheb. Da, znači, uzme mezheb i mora biti moja gornja. Neko gleda argumente, znači, jeli, i nakon toga sud. Jer imamo hadis u Bade ibn Samita da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nema namaza ko ne prouči Fatihu u namazu. I došlo je u hadisu, men salla salaten lem yakra fiha bi ummil Qur'an fe hiya khidaj. Ko klanja namaz, a nije proučio u njemu Fatihe, taj namaz je krnjav. I to je rekao tri puta. A krnjav namaz je pokvaren namaz. Jer se ne kaže za krnjav namaz, da je čovjek ostavio sunnete, kažemo, to je krnjav namaz. Čovjek nije u osnovi dužan da šta čini? Da obavlja sunnete. Nije obavezan u smislu da će biti kažen ako ostavi sunnet dva ili tri. Ako ostavio sunnet u cijelosti, to je nešto drugo. Međutim, da ostavi sunnete podnevske, neklanje, akšamske, ne znam, nešto na hađu ostavio sunneta, neće zbog toga biti definitivno griješan. I ne možemo kazati, tvoj hađ je šta? Krnjav. Krnjav je kad ostavi vađib ili više od vađiba.
I prenosi se od Omer ibn Hataba i od Abdullaha ibn Abbasa i Ebu Horeire i Ubej ibn Kjaba i Ebu Jubel Ansarija i Abdullaha ibn Amra i Ubade ibn Samita i Ebu Sejd al-Hudrije i Osmana ibn ibn Asa i Hawata ibn Džubeira i drugi da su govorili da nema namaza bez fatihe. Da nema namaza bez fatihe i da su obavezivali, znači, na učenje fatihe na svakom rekiatu. I došlo je u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao nema namaza ko ne prouči na svakom rekiatu fatihu i suru na farzu i na nafilu. Nema namaza šta ako ne proučiš uz fatihu i suru. I ovaj hadis je daif. Hadis je šta? Neispravan. Čovjek nije obavezan da uči suru po ispravnim mišljenju. I ovaj hadis slabim smatraju Ibnul Mulaqini, Maglata, Ibn Kesir, Ibn Hajar, Sanani, Šaukjani i drugi učenjaci. Pa je hadis slab. Slab kod hadijskih stručnjaka, jer spominjanje sure uz fatihu nije šta? Nije potvrđeno od poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Jesi. Dobro, kako to može biti sad da treba učiti za efendiju uvijek? Uči efendija na jaci i sad ti trebaš da učiš iza njega. Bileži imam Ebu Davud u svome sunanu. Od Nafije ibn Mahmuda ibn Rabije kaže, slušajte dobro, hadis. Kaže, jednoga dana sam krenuo na sabah, jednom sam predaj spominio da je sabah bio. A negdje se spominio u predajama da je to bio samo namaz u kome je učio imam naglas. Kaže, krenuo sam ja i Ubade ibn Samit na namaz, ali je, kaže, Ebu Nuaym Muezin proučio prije toga već ezan i počeo šta? Kao kod nas, je li tako? Prouči se ezan i pogleda s levo, desno, nema efendije, kameti, bilo ko uđe u mihrab i klanja. Što ima poseban propis. Ali nije vrijeme, sad o njemu pričam. I kaže, pa ušao Ebu Nuaym i počeo je klanjati i učio je, kaže, na glas. Poučio je na glas. Kaže, pa je iza njega stao Ubade i učio, kaže, i on iza njega fatihu. A kaže, ovaj uči dalje na glas, a on uči iza njega fatihu. Pa kad smo, kaže, krenuli kuću, ja sam, kaže, o Ubade, čujem te, kaže, da si učio iza imama, imam uči na glas, ti učiš iza njega fatihu. Kaže, jeste. Kaže, klanjali su jedne prilike iza poslanika, sa ova sveme namazu, kome je učio na glas. Tako kažu Ubade ibn Samit. Klanjali smo, oj on je, znači među prisutnima klanjao. Kaže, pa ga je neko ometao dok je učio. Pa ga je neko ometao svojim učenjem dok je šta, poslanik sa ova učio namazu. Pa je nakon namaza rekao, kaže, učite li vi za mene? Kaže, učim Allah poslaniče. Pa ja se, kaže, pitam, Ko se to sa mnom natječe? Kom je konkurencija u učenju? Nemojte, kaže, učiti za imama. Kaže poslanik, nemojte učiti za imama. Osim fatihe. Nemojte učiti za imama. Osim fatihe. Ovaj hadis koji smo spomenuli, vjerodostojnim ga smatra imam Buharija, Ebu Davud, slušajte ove imena. Imam Buharija, Ebu Davud, El Bejheqi, El Hakim, Ibn Abdel Ber, Ibn Hibban, El Neovi, Ibn Mulaqim. A dobrim su ga ocijenili Tirmizi, El Hatabi, El Darekutni, El Munziri, El Begawi, Ibn Hajar i El Mubarek Furi. Znači, koliko ima imama? 15 imama, najveći ummeta u hadisu, hadis prihvatili. Ja je vjerodostojan, ja je dobar. Kakav god da bi on prolazi, znači, radi se po njemu. Kaže, nemojte učiti osim, šta? Fatihe. Ovaj hadis, on je presudan po ovom pitanju. Jer je on najjasniji dokaz, učili iza njega, kaže, nemojte, šta? Osim fatihe. Znači, kad imam učiti, ne smiješ učiti ništa mimo fatihe, dok on uči na glas. Ti je završio suru, tebi se ne sviđa nešto, fenin glas, sam ću ja nešto da proučim. Nema ti ništa sam. Ima da slušaš efendiju kako uči. I to je to.
nemaš pravo da učiš šta? Mimo imama, osim patihe, kažemo, kod onoga, doćemo do ovog pitanja. Ovdje treba spomenuti i neke druge momente koji se vežu za ovo pravno pitanje, ne znamo, ćemo imati vremena danas. Uglavnom, hadis je ovdje jasan argument. Dobro. Bilježi imam da Darekutni u svome sunenu od Jezida ibn Šerika kaže, rekao sam Omer. Omere kaže. Reci mi nešto o učenju iza imama. Pa mi je, kaže, naredio da klanjam, da učim za imama. Kaže, iako si ti imam, Omer, i za tebe, kaže, iako sam ja imam, kaže, Omere, iako ti budeš čak na glas učio, kaže, Omer, da, iako ja budem učio na glas. Kaže, imam Darekutni za ovu predaju da ima vjerodostojan lanac prenosilaca. Isnadun sahih. A Darekutni, braćo, je imam kakvog dunjaluk nije poznavao u hadisu. Skrivene mahane hadisa, imam je, on je tu, znači ekspert kakvog nećete naći nakon njega nikad. I zato imam Buharija, imam Šehul Islam ibn Tejmije. On ima knjigu u kojoj je odgovorio imamu Buhariju. Zove se Lilman. Odgovarao je Šehul Islam ibn Tejmije, Šehul Islam ibn Tejmije ne zastupa ovo mišljenje. On je na mišljenju Hanbelije, koji kažu da se uči za imama, ako imam uči u sebi. A ako uči naglas, nema učenja. To je mišljenje Šejhul Islama ibn Tejmije rahimehullahu ta'ala. I odgovorio je imamu Buhari. Pročitao sam cijeli njegov odgovor. Nije spomenuo nikako ove predaje. Kako odgovorite predaju Omeru? Kako odgovorite Omeru u predaju? I uz veliko poštovanje našem Šejhul Islama ibn Tejmije, imam Buharija, vraću kada odabere mišljenje jedno, to sam čuo od naših šehova, da je jako nezahvalno i jako teško ući sa imamom Buhariju murat. Da ti imamu Buhariju odgovoriš, to je šehol samim tem ima pravo, naravno, takav učenjak ima pravo da piše, to definitivno. Pa čak i onaj ko je ispod deređe njegove, međutim, trebaš biti naoružan dobro da bi ušao sa imamom Buharijom murat, da dokažeš da je on pogriješio. Pa ova predaja nikako je nije spomio Šehhu Islam ibn Tejmije od imama od Omera. A onaj dokaz, Omer kaže, uči taman. A poslanik se kaže, jednoga dana je pokazao Ebu Bekra Omera kako došlo kod Tirmizije u Sahiju, kaže, iktedu bihadejni min ba'di, ovu dvojicu kaj slijedite nakon mene. Pa kad se ashabi raziđu, najpriče slijedite Ebu Bekra Omera. Kad niko nema dokaza, niko nema hadisa, razišli se, Ebu Bekra Omer su preči da budu slijedjeni. Dobro. Imamo hadis. O iza karae fa ensitu, kada bude učio vi šutite. Znajte, dobro zapamtite, da u hadisima vjerodostojnim ne može biti kontradiktornost. Kontradiktornost je u mom i u tvom mozgu, što nismo razumijeli. A u hadisima ne može biti oprečnosti nikakve. A tako ne može oprečnost biti između Kur'ana i vjerodostojnog sunneta. Nemoguće. Nemoguće ono što je došlo kao objava da ima oprečnost je što ja i ti dovoljno ne razumijevamo. Ali se trebamo vratiti onima koji razumijevaju, koji poznaju tematiku, oni to jednostavno ti objašnjavaju. Ovdje se kaže kada on bude učio, vi šutite. Neki učenjaci kažu ovo, a kada bude učio vi šutite, da taj dodatak nije ispravan. Da ta sama riječ, hadis je kao hadis, on je ispravan. Ali taj dodatak, on ne može proći. I tome je prigovorio Darekutni. Ovome dodatku je prigovorio ko imam Darekutni. I pojasnio je, znači, da većina ravija koji je spremljena nije spomenula ovaj dodatak. Nego je spomenuo, znači, jednim putem posebnim koji je upitan. Međutim, mogao bi ovaj možda proći kao ispravan rivajet. Ali on se opet ne kosi šta? Sa hadisom u Bade. Ne kosi se, znači nema tu nikakve oprečnosti. Znači, kaže uzvišeni Allah, وَإِذَا قُرِيَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا,
kada se uči Kur'an, vi šutite i slušajte. I malo oprečnosti. Nazire se malo, ali nema oprečnosti. Ajet je objavljen u Mekki. A gdje je Ubade klanio namaz u džematu sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem? U Medini. I nakon objavljivanja ajeta, šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Učite iza mene. Nemojte učiti za mene osim Fatihe. Pa poslanik najbolje zna značenje toga ajeta. Pa je svojom praksom pojasnio, vidi koliko je sad bitno da se vratimo gdje? Na sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer on pojašnjava, znači, općenitost Kur'ana koja ponekad može biti nejasna. Dobro. Imamo i hadis, ko bude imao imama, imamo učenje, njegovo učenje. Ovaj hadis, da njega kažu, Ibnul Munzir, jel Bejheqi, jebu Musa Razi, i Neovi, i Zehebi, i Ševkjani, i Ibnul Hadžar da je dajiv. Kaže Ibnul Hadžar u svome djelu Tarhisul Habir, došao je s različitim putima, svi su slabi. Pa vidimo da imamo ovaj neki hadisi da su, znači, došli, prihvatljivi, neki su neprihvatljivi, uglavnom. Uzmite ajet. Dobro me sada slušajte. Ja nisam imao namjeru neću o me govoriti, o me se može opširnije puno govoriti. Mi ćemo skrati samo, pošto nije nama cilj da ulazimo u te detalje. Međutim, zato što je pitanje bitno. Koliko? 15 minuta. 15 minuta, dobro. Uglavnom, ako završimo, završimo. Ako završimo, nastavit ćemo. Narednog puta. Kada kažemo hadis u kome se kaže ko ima imama, imamovo učenje je njegovo učenje. I hadis kada uči vi šutite. I ajet kada se uči Kur'an vi šutite. S jedne strane. I s druge strane da je poslanik sam naređivao sahabima da uče na sabahu šta? Ili na namazu kojem uče na glas da uče Fatihu. Kako pomiriti? Jednostavno. Kada se kaže nemojte, ko ima imama, imamo učenje njegovo, i kada se Kur'an slušajte, odnosi se na šta? Na sve mimo Fatihe. Jel u redu? Ja ti kažem, ne ulazi ni u jednu od ovih soba, osim ove male ovdje. Jel u redu? I drugi put kažem, nemoj da ulaziš ni u jednu sobu. Pa ti izuzmem tu malu sobu. I nikakve nema, znači, oprašnosti u tim riječima. Pa kada kaže poslanik, slušajte, znači slušanje, naučenje Kur'ana, nakon čega? Nakon Fatihe. Uprotivno ne možeš, uprotivno možeš kazati za hadis za koga kaže 15 najveći imama umeta da je daif, morat ćeš ga odbiti. Moraš kazati Omeru, Omer, izvini, molim te, neće moći proći tvoja. Na teško. Pa je najpreće pomiriti argumente, znači spojiti, je ovako, spojiti, i nakon toga, je li tako, u džami nije dozvoljeno preplitati prste. Osim ako čovjek nešto demonstrira, pokazuje, gestakulira, je li tako, kako je poslanik u džami, kaže, vjernik je vjerniku, kel bunijan, je šuddu balduh balan, pa je spojio ovako prste. Protivno, nećemo drugačije. Pa se može, znači šta? Mogu se, znači, ti argumenti pomiriti, mogu se uskladiti njihova značenja, nema, znači, među njima nikakvog nesklada. Pa ne treba, ne treba, znači, odbacivati ni jedan od argumenata. Jeste razumjeli? Učenje, znači, iza imama, koje je došlo u hadisu Bade, ne kosi se sa zabranom učenja iza imama, nego se zabrana učenja iza imama odnosi na učenje nečega mimo Fatihe dok imam uči šta? Na glas. I na takav način se, znači, pomirili šta? Ovi, znači, dokaz. Kaže Ibn al-Arabi, malikijski učenjak, kaže, nema namaza ko ne prouči Fatihu. Kaže, ljudi se razilaze po ovom pitanju. Da li je to
da je nema namaza, znači da mu je namaz krnjav ili mu namaz nije ispravan, jer se može ponekad nema namaza, znači nema potpunog namaza. Ili mu je namaz krnjav, kaže, oko toga se razilaze. Ali će, kaže, prije biti da nema namaza opće. Da je, znači, Fatiha rukn koji se mora, jel tako, proučiti. I naravno ovdje je ovaj, jel, razilaženje među učenjacima vidno po ovom jel, pitanju. Hanefijski učenjaci kažu učite ono što vam je lahko iz Kur'ana. Dokazuju to argumentom, je tako, ajetom. Došlo u hadijsku Ebu Dauda da je poslanik, sam rekao, hadijsku ima dobar lanac prenosilaca, da je poslanik, sam rekao, kaže, naređeno, Ebu Sejd Hudri kaže, naređeno nam je da u namazu učimo Fatihu i ono što je lahko iz Kur'ana. Slušajte me dobro. Ovo je malo, možda malo je naporno za slušati. Znam ja da je teško, ali strpite se malo. Kaže, naređeno nam je da učimo, naređeno je, ko je naredio? Poslanik, sa osanem. A sahabi kaže, naređeno nam je ovaj, znači, da je poslanik, sa osanem, naredio. Tako je kod učenjaka islamske jurisprudencije. Naređeno nam je da učimo, kaže, Fatihu iz Kur'ana i ono što je lahko. A u ajetu se kaže, učite ono što je lahko iz Kur'ana. Na šta se to lahko odnosi i ko će mi kazati? Na suru. Naređeno nam je da učimo Fatihu i ono što je lahko iz Kur'ana. A u ajetu, to je hadis. A u ajetu se kaže šta? Učite ono što je lahko iz Kur'ana. Pa je ajet pojašen čime? Vidite kako je to, braćo, ko ono, kada zidate ono zgradu, samo se jedno na drugo, ono, uklapaju se, tako, oni črpići, i to ide svojim, nema razilaženja. Kada se kaže u ajetu, učite ono što je lahko, kažemo, vrati se na hadis u kome se kaže, učite Fatihu i ono što je lahko. Znači, ono što je lahko ne odnosi se na šta? Na Fatihu, Fatiha mora proći, ili tako došlo u hadisu, pa hadis pojasnio ajet. Nema nesklada. Nesklad može biti kod nas zato što ne znamo, ne razumijevamo. Ali kad se vratimo na reči islamskih učenjaka, je tako, kao i ti kad dođeš kod doktora, tako, pa nagađaš šta bi moglo biti, kaže, dođi vam. I napišete, recept, dok popiješ, je tako, dok si popio prvu tabletu, već mi bolje. To je zato što se otišao nekome ko zna. Tako i mi smo dužni da se vraćamo na riječ čega? Islamskih učenjaka da nam pomire argumente koje mi, znači, nismo dovoljno jeli, shvatili možda ili razumjeli. Pa se ovdje ono što je lahko odnosi na šta? Na učenje Kur'ana, mimo, nećemo kazati suru, jer možeš učiti odlomak iz Kur'ana, ali tako? Uči ono što ti je lahko. Jer pazite, ako kažete uči ono što ti je lahko, meni je lahko učiti Fatihu. U ajetima, u hadisima je došlo da moraš učiti Fatihe. Nema namaza bez Fatihe. Tako da se to mora, znači, pomiriti da se radi i po jednom i po drugom. Dobro. Pa je ulema složna da namaz ne vrijedi, slušajte me dobro, ulema je složna da namaz ne vrijedi osim ko uči. Jel se ovo je moja riječ tačna? Ulema je složna da namaz ne vrijedi osim onaj ko uči u njemu. Je li tačno ili nisu tačno? To su svoje mišljenje. Molim? Tačno. Ulema je složna da namaz ne vrijedi, ali se razilaze šta je to učenje. Pa jedni kažu Fatiha, drugi kažu ne mora Fatiha. Ali učenje kao učenje mora, ne možeš, šta? Talal bedru alejna. Nema toga u namazu. Nema u namazu, ti ješ proučiti hadis. U namazu proučiti dva hadisa iz Buharije, inema amalu bin nijat, i proučiti još hadis nakon toga. Nema toga. Ne, takav namaz ne vrijedi. Mora biti učenje. Učenje odakle? Iz Kur'ana. Učenje znači iz Kur'ana. Međutim, razilaze se šta znači to? Znači, ulema se ne razilazi da je bidat zabranjen. Tu nema razilaze među ulemom da je bidat zabranjen. Ali se razilaze da li je određena stvar bidat ili nije bidat. Je li u redu? Pa se ne razilaze da je zabranjeno, znači oni ne razilaze se da je kamata haram. Ali se razilaze oko određenih vidova kamatnog poslovanja. Je li kamata ili nije kamata? Pa onaj ko to dozvolio, možemo kazati, dozvolio kamatu. Ja nisam dozvolio kamatu, ja sam dozvolio jedan vid
kamatnog poslovanja koji je kamatno poslovanje kod tebe, ali kod mene nije. Ja to ne vidim da je to kamatno poslovanje. Uprotivim ga šta? Zabranio bi. Pa treba znači biti precizan u toj kvalifikaciji da, jel tako, da se ne nanese nekome nepravda, jel u smislu da, da se čovjek potvori za nešto što nije. Pa je dužno znači klanjati u, o, da je dužno znači učiti u namazu bez razilaženja, znači među islamskim učenjacima, uči Fatihu, nakon toga učiš suru, da jednu suru podijeliš na dva dijela, nema smetje, duža sura podijeliš na dva dijela, da proučiš na jednom rekatu dvije sure, ni to nije sporno. I to je potvrđeno sunnetom poslanika, ali Fatiha znači mora biti. Znači Fatiha bi morala znači biti i ne bi trebalo da bude nikako bez Fatihe. Većina učenjaka smatra da nije učenje nakon Fatihe vađib. Znači da je to sunnet. Ne znači da trebate da ostavljate sunnet. Ne govorimo zbog toga. Nego zna se propis. Ako ostavim, jesam ja pokvario namaz ili nisam pokvario namaz? Nisi pokvario namaz, ne moraš čini sehvi sežde, namaz ti ispravni svojim putem. Ali ne treba čovjek da kaže, pa ako je tako, onda će ja samo sa Fatihom. Onda nemoj klanjati sabahski sunnet, nemoj klanjati vitra, nemoj klanjati ni... Ne ide tako. Ali propis, kada je propis, pa mi pitamo da li je nešto sunnet, a sahabi su pitali da li je nešto sunnet da bi to radili. A mi pitamo da li je nešto sunnet da to ne bi radili. I to vam je razlika između dvije generacije. To mi je tako. Jer čovjek kada nas pita, je li ti to sunnet, odmah znaj da želi da pobjegne, da to ne radi. A sami su pitali, je li to sunnet da ja to radim? U tome je razlika, jesno. Pa je znači učenje nije obavezno. Došlo u hadisu kod muslima da je Ebu Hurere rekao, kaže, u svakom namazu treba učiti, kaže, mi ćemo, kaže, učiti ono naglas, ono što smo čuli od poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, a učit ćemo u sebe ono što smo čuli, znači kako je on učio, tako ćemo i mi učiti. Kaže, ko bude učio Fatihu, dovoljno mu je u namazu, a ako, kaže, doda na to, to je bolje. Pa je dovoljna Fatiha, kad bi čovjek zaboravio, nije proučio, ili da zažurio, desi se jedan put u tri godine. Da žuriš, pa da proučiš, znači, bez Fatihe, bez sure, neće smetiti. Međutim, da čovjek to ostane, to bude praksa, to nije nimalo pohvalno, to može biti samo pogrdno. Jer poslanik nije tako radio, nije poslanik došao, to je cilj da čovjek da želi samo da se riješi, da skutarše namaze. Pa što kraće je to, to bolje. Dobro, koliko treba učiti, da li je to aje, dva, tri, oko toga, znači, veliko razilaženje među islamskim učenjacima, neki učenjaci kažu uči bez ograničenja koliko ženi. Uglavnom, ne bismo, znači, zadržavali se oko ili toga. Ko ne zna da prouči Fatihu i ne može nikako naučiti? Ne imate ljudi, ne može nikako, on je, nema mogućnosti, gotovo. Pamćenje je tako da može zapamtiti Fatihu, on će, znači, on će proučiti i kazati Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wa allahu ekbar, wa la hawla, wa la kuvvete, ila billah. To će proučiti. Tako jedan asa pitao poslanika za osrame, pa mu je rekao da to prouči. Kaže, jes Allaho poslanicu, to je sve, kaže Allahu, a šta je meni? Ovo je sve pohvala Allaha. U Fatihi imamo pola, jel tako? Doćemo do toga, podijelio sam namaz, vidi mene i moga roba. Kaže, gospodaru, kaže Allaho poslanicu, to je sve Allahu pohvala. Šta ja imam, kaže u tome? Pa mu kaže poslanik, sa reci, kaže, Allahume irhamni, waafini, wahdini, warzukni. Kaže, Allahu dragi, kaže, smiluj mi se i učini me, znači, ovim da budem zdrav. Čio, jeli, i kaže uputi me i opskrbi me. I opskrbi me. To je znači da kaže, jeli, pogledajte kako je islam došao kao jednostavna vjera. Lahka vjera. Ne možeš naučiti, ne mogu nikako. Trudim se ovo iz toliko vremena, tvoje da se trudiš, a ako ne možeš, imaš znači zamjenu, šta ćeš proučiti. A ako čovjek ne bi to mogao, onda ne treba ostati namazi za imama, dođi klanje za imama, imamo imame, učenje će biti šta? Imamo imama Ebu Hanife, rekao je tako. Imam ti uči, to ti je dobro. Pa Allah, znači, Allahu hvala koji nam je propisao vjeru koja je jednostavna i lahka, znači, za praktikovanje. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu ekber, wa la hawla, wa la kuvvete illa billah. Yes. Dobro, ko bi proučio Fatihu na stranom jeziku? Kaže, ja što na bosanskom. Ma jedan kaže, ovo je na arapskom, ovo je nama, kaže, poturica. Ovo je nama neko poturio da mi to na arapskom učimo.
Prouči Fatihu na farisijskom, ulema gola na farisijskom, na engleskom. Kod većine uleme to ne može. Na bosanskom proučiš Fatihu namaz neispravno. Mora biti na arapskom. Mora biti na... A ne znaš na... Neš na bosanskom nikako učiti je. Ako ne znaš, proučiš ovo što je došlo, znači u sunnetu. Kod imama Ebu Hanife, rahimehullahu ta'ala, kod tog velikog velikana, ovoga ummeta, ja imam naredni put, da ne zaboravim, imam jednu opasku na ovo sve što smo kazali. Da se ovo ne bi pogrešno razumjelo, moramo još nešto dodatno, znači, progovoriti u vezi ovoga pitanja, pa će nam to biti nekakva, znači, nekakvo pravilo za u buduće kada budemo govorili o pitanjima oko kojih postoji razilaženje među islamskim učenjacima. Kod imama Ebu Hanife se može proučiti na drugom mimo arapskog jezika. Ali imam Ebu Hanife, to je njegov stav, rahimehullahu ta'ala, i svakako on ima pravo na ijtihad zbog mjesta koje ima i u pogledu znanja, jel tako, i koga ima mjesta kod među islamskim učenjacima. Međutim, većina islamskih učenjaka nije prihvatila to mišljenje. Apsolutna većina. Čak Ibn Munzir kaže, Allah smilo Ebu Hanife, kaže, to je njegov mišljenje, ali ga nije podržao niko, znači od učenjaka, mimo toga, znači u tom mišljenju. Pa je to, znači, jedno od mišljenja koje je svakako pod kapom šerijata, međutim, naši učenjaci, jel tako, govore i među njima imaju jača ili slabija mišljenja, o čemu ćemo inšallah ta'ala govoriti u narednom druženju, ćemo nešto progovoriti o tome, da se ne bi pogrešno shvatilo i razumjelo, jer danas se želi nužno priheftati dajama kako oni ruše nešto. Oni ruše mezhebe, oni ruše, pa ćemo inšallah ta'ala u narednom druženju da vidimo ko je taj ko ruši mezhebe, a ko gradi, ko poštuje mezhebe, ko poštuje islamski učenjaki. O tome ćemo inšallah ta'ala u našem narednom druženju kratko progovoriti prije, znači, samog predavanja, a tada ćemo odgovoriti na vaše pitanje.